Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite emisiju Puls grada, a na početku pregled najvažnijih vijesti. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik danas se sastao sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Vučić je objavi na Instagramu istakao da pripreme za veliki vaskršnji sabor teku odlično. Izrazio je uvjerenje da će se do tada spremiti veliki broj važnih i korisnih odluka za srpski narod. Dobar razgovor sa predsjednikom Republike Srpske poručio je Vučić. On je nedavno najavio da će 5. i 6. maja u Beogradu i drugim dijelovima Srbije biti održan veliki vaskršnji sabor Srbije i Republike Srpske. Tema dana u Republici Srpskoj su izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine koje je nametnuo Kristijan Šmit. Brojni funkcioneri Srpske komentarisali su ovaj Šmitov potez. Predsjednik vlade Radovan Višković rekao je da je suština izmjena izbornog zakona eliminisanje predsjednika Srpske Milorada Dodika iz političkog života. Višković smatra da je to jasno vidljivo iz nekoliko članova ovog zakona. Istakao je da je neka zemlja, ukoliko želi biti član Evropske unije, vlastitim resursima i institucijama mora donositi i kreirati rješenja. Republika Srpska će u svemu tražiti svoj put. U Bosni i Hercegovini žive narodi i nije građanska zemlja, kako to misli Šmit. Nisam iznenađen njegovim nametanjem, ali to neće proći, dodao je Višković. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić poručio je danas Kristijanu Šmitu da uzme prvi avion i vrati se u Njemačku. Govoreći o nametanju izmjena izbornog zakona u Bosni i Hercegovini, Stevandić je rekao da je to zakon u kojem je navedeno da će se praviti eksperimenti da u 5 opština postoje skeneri na izbornim mjestima, a da ih na drugim nema. Apsurdno je da provodite izbore u 5 opština po jednom principu, a u 55 po drugom, ocijenio je Stevandić, koji je upitao na osnovu čije sile Šmit uopšte postoji i radi. Naglasio je da je cilj Šmitovog postupka da izazove sukobe, nerede i napetu situaciju, te da uništi evropski put u Bosni i Hercegovini. Iz Ruske ambasade saopšteno je da su odluke državljanina Njemačke Kristijana Šmita nelegalne i bez pravnih posljedica, te upozoreno je da će bilo koje uvođenje u pravno polje Bosne i Hercegovine nekolonijalnih inicijativa izmišljenih u anglosaksonskim ambasadama u Sarajevu smatrati direktnim kršenjem Dejtonskog mirovnog sporazuma, čiji je garant Ruska federacija. Ambasada Ruske federacije u Bosni i Hercegovini izrazila je zabrinutost zbog stalnih pokušaja Sjedinjenih američkih država i Velike Britanije da destabilizuju situaciju u Bosni i Hercegovini rukama njihovog nelegitimnog štićenika Kristijana Šmita, kojeg predstavljaju kao visokog predstavnika. Osim u Srpskoj, Šmitov potez nije naišao na dobrodošlicu ni u dijelu Federacije Bosne i Hercegovine. Hrvatska demokratska zajednica Bosne i Hercegovine izrazila je duboko žaljenje što je Kristijan Šmit posegao za nametanjem rješenja u, kako ističu, vremenu stabilne političke vlasti, intenzivnog liderskog dijaloga i otvaranja pregovora političkog procesa Bosne i Hercegovine sa Evropskom unijom. HDZ je pozvao sve nosioce legitimno izabranih predstavnika. Ovim povodom oglasila se i Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine. Iz CIK-a je saopšteno da neće komentarisati niti analizirati izmjene i dopune izbornog zakona dok ne stupe na snagu, kao i da će ostati posvećeni pripremama za predstojeće lokalne izbore. Posebna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske biće održana sutra u Banja Luci, odlučio je danas Kolegijum parlamenta Srpske. Na sjednici koja će početi u 10 časova naći će se jedna tačka dnevnog reda, razmatranje aktuelne bezbjedonosne i političke situacije u svijetu sa aspekta posljedica na Republiku Srpsku. Ova tačka dnevnog reda je zajednički prijedlog predsjednika Republike, predsjednika Narodne skupštine, predsjednika vlade i srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Sud Bosne i Hercegovine prihvatio je kauciju od 489.000 konvertibilnih maraka za Jovana Jošila, koji je pod istragom tužilaštva Bosne i Hercegovine za organizovani kriminal u predmetima storage i transporter i odredio mjere zabrane. Jošilu je juče istekao pritvor, pa je sud Bosne i Hercegovine odredio mjeru zabrane napuštanja mjesta boravišta i putovanja, a kaucija se ogleda u upisu hipoteke nad nekretninama. Jošilo je osumnjičen da je počinio krivično djelo organizovani kriminal u vezi s krivičnim djelom neovlašteni promet opojnim drogama. Politički komitet Parlamentarne skupštine Savjeta Evrope podržao na današnjoj sjednici preporuku izvještioca Dore Bakojani da takozvano Kosovo bude primljeno u tu organizaciju. U poruci objavljenoj na zvaničnoj X stranici Savjeta Evrope piše da je sljedeći korak plenarna debata koja je zakazana za 18. april i glasanje na Skupštini.
Misija Japana u Ujedinjenim nacijama, koja je predsjedavajuća Saveta bezbjednosti Ujedinjenih nacija, zakazala za sutra sjednicu o NATO agresiji na Saveznu Republiku Jugoslaviju, koju je ponovo zatražila Rusija, saopštio je zamjenik stalnog ruskog predstavnika Ujedinjenih nacija Dimitri Poljanski. Ako mislite da ruska diplomatija u Ujedinjenim nacijama tako lako odustaje, onda griješite. To nije naš stil. Ponovo smo tražili sastanak Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija o agresiji NATO-a na Jugoslaviju. Poslije žestokog otpora naših protivnika postigli smo to da je Japan kao predsjedavajući konačno zakazao sjednicu za 28. mart u 15 časova po njujorškom vremenu, napisao je Poljanski. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova nakon 27 časova detaljne pretrage terena u potrazi za dvogodišnjom Dankom Ilić u prigradskom naselju Banjsko polje i Brestovačkoj banji obustavili su dalju pretragu s obzirom na to da svi dosadašnji rezultati ukazuju da se djevojčica ne nalazi na ovom području površine od oko 10 kvadratnih kilometara. Puls grada, nastavljamo aktuelnostima iz Istočnog Sarajeva. Crveni krst istočno Novo Sarajevo organizovao akciju darivanja krvi studenata. U Kulturnom centru Pale predstavljena knjiga Vila sa košara autora Nevena Milakovića. U Dječijem centru Bubomara održano predavanje pedijatra doktorice Gordane Banduka. Male olimpijske igre, turnir u futsalu u Palama okupio 150 osnovaca. Univerzitet u Istočnom Sarajevu i ove godine je zauzeo prvo mjesto univerziteta u Bosni i Hercegovini prema posljednjem izvještaju SIR Međunarodnog sistema rangiranja, koji procjenjuje rezultate istraživanja i uticaj univerziteta i istraživačkih institucija širom svijeta. Univerzitet je prvi put uvršten na ovu listu 2020. godine i danas zauzima 5815. mjesto u svijetu od preko 9000 rangiranih institucija. Ova pozicija univerziteta je rezultat velikog rada i posvećenosti akademskog osoblja i studenata članica univerziteta koji kontinuirano rade na unapređenju istraživanja i inovacija. Univerzitet ostaje posvećen izvrsnosti u svim oblastima svog djelovanja, saopšteno je uz univerziteta. Danas je potpisan ugovor o javnoj nabavci radova na izgradnji Njegoševe ulice sa građevinskim preduzećem Put Istočno Sarajevo. Ukupna vrijednost radova iznosi 298.612 konvertibilnih maraka, a rok za izvođenje radova je 90 dana od dana uvođenja u posao. U sklopu ovog projekta biće izgrađeno i dječje igralište. U prostorijama Mašinskog i elektrotehničkog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu danas je održana velika akcija darivanja krvi, u kojoj je prikupljeno 30 doza najdragocijenije tečnosti. Organizatori su opštinska organizacija Crvenog krsta Istočno Novo Sarajevo i studentske organizacije ovih fakulteta. Studenti Mašinskog i elektrotehničkog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu u velikom broju odazvali su se akciji darivanja krvi. Mnogi od njih ovu dragocjenu tečnost ne daruju prvi put, pa pozivaju sve kolege da se odazovu akciji i pokažu humanost. Pa, ovo je treći put kako darujem krv i mislim da je to izuzetno mala stvar koju mi svi možemo napraviti, a znači mnogo naravno. Jer uzme trenutak vremena i ništa nije štetno, čak je zdravo za nas, a nekom će dobro doći. Pozvao bih sve koji imaju želju da probaju, jer nije, kao što sam rekao, nije ništa strašno, a izuzetno je značajno. I naravno, evo, danas je ovdje akcija do 12 sati, ukoliko može i u buduće kada bude da se odazovu. Ovo je već drugi put da darujem krv. Za sve moje drugare i svima sam obavijestio da je danas humanitarna akcija, mnogi su i pristupili toj akciji. Nema neki poseban razlog, najviše je humani razlog da spasimo nekoga ako je to potrebno. Ovo je četvrti put da darujem krv. Pa osjećaj je dobar kad znam da ovo je meni nekih 15-20 minuta, nekom je možda znači čitav život.
Naravno, svi oni koji su mogu mogućnosti da daju krv, pozivam ih da to učine. Fakulteta, ovo mi je treći put da dajem krv, zajedno sa kolegama sa Mašinskog fakulteta i udruženja našeg fakulteta Stelex i Žiroskop. Organizovali smo u saradnji sa Unijom studenata i studentskim parlamentom univerziteta dobrovoljnu akciju davanja krvi. Smatram da je veoma važno da mladi, pogotovo studenti, se uključe u aktivizam lokalne zajednice i samim tim na ovaj način doprinesu podizanju neke svijesti. I pozvao bih sve one koji do sad nisu da se uključe i da daju krv. Šef službe transfuzije bolnice Srbija doktorica Jelena Stojanović-Lukić izrazila je zadovoljstvo velikim brojem studenata koji su se odazvali akciji, kao i činjenicom da su mnogi od njih dobrovoljni davaoci krvi još iz srednjoškolskih klupa. Kako doktorica navodi, ovaj njihov humani gest pomoći će liječenju pacijenata sa različitim oboljenjima. Dakle, akcije u srednjim školama imaju učinka i one nam i predstoje u narednom periodu i zaista ovo nam je najhumaniji čin u životu koji možemo uraditi, nekome pokloniti krv, a jako je lijepo i možemo biti ponosni što imamo dosta mladog svijeta koji se uključuju u naš porodicu dobrovoljnih davalaca. Rezerve krvi su sada trenutno dobre, međutim nekada se desi da neki pacijent, pogotovo kod pacijenata koji su dugogodišnji primaoci krvi, bez obzira na to što su relativno česta krvna grupa, nekada je potrebno da se traži podudarna jedinica krvi, da se mora tipizirati i 10 i 20 jedinica krvi da bi se za njih našla jedna koja im odgovara. Tako da, evo, svakako zahvaljujem se i Crvenom krstu i Elektrotehničkom fakultetu, mnogo će nam značiti i za takve pacijente. Sve ukupno, čitava procedura traje oko 20 minuta, a mnogo znači, jer od svake jedinice krvi mi dobijemo najmanje dvije komponente, eritrocite i zamrznutu svježu plazmu. A evo i svjedoci smo svi ponekada apela kada su potrebni koncentrati trombocita, tada nam zaista mnogo znače evo i ovakve akcije koje se organizuju u datim momentima, jer za jednog pacijenta je potrebno svaki dan 6 osoba da daruje krvi da bi mu se napravio jedan terapijski koncentrat. Doktorica Stojanović-Lukić kaže da se na Sarajevsko-Romanijskoj regiji konstantno povećava broj davalaca krvi. Evo, za nekih možda 5 godina, sigurno za 1000 dobrovoljnih davalaca više je darovalo krv nego eto tada, znači prije 5 godina. Sekretar opštinske organizacije Crvenog krsta Istočno Novo Sarajevo Milan Ristović rekao je da je ovo njihova tradicionalna aktivnost, te da će u narednom periodu organizovati iste akcije među srednjoškolcima. I ove godine, zahvaljujući udruženju studenata Mašinskog i Elektrotehničkog fakulteta, organizujemo dobrovoljnu akciju. Koristim ovu priliku da se zahvalim dekanu Elektrotehničkog fakulteta što nam je ustupio prostor ovdje za davanje, a i da vama najavim kao sredstvo informisanja da 10. aprila imamo isto akciju u srednjoj školi 28. juni sa maturantima. Donator krvi može biti svaka zdrava osoba starosti između 18 i 65 godina. Postupku darivanja prethodi dobra priprema, obilan doručak i dobar san. Nakon popunjavanja upitnika vrši se pregled hemoglobina, a samo osobe koje imaju krvi u višku mogu biti davaoci. Ukupan postupak testiranja i darivanja traje oko 20 minuta. U Dječijem centru u Bubamara sinoć je održano predavanje pedijatra doktorice Gordane Banduka vaspitačima sva tri paljanska vrtića. Tema predavanja bila je pružanje prve pomoći kod krize svijesti djeteta. Doktorica Gordana Banduka kaže da je najvažnije poznavati metode pružanja prve pomoći vaspitača do momenta dolaska profesionalno-medicinskog osoblja. Ovo predavanje odnosi se na krize svijesti i prvu pomoć kod kriza svijesti kod djece. Znate kako to nije, hvala Bogu, česta pojava, ali kada se desi neki gubitak svijesti kod djece, posebno u tim, da kažem, vrtićima, zbog same i grupe i uznemiravanja i ostale djece i da ne dođe do neke panike, jako je važno znati neke te osnovne korake koje treba preduzeti prije dolaska medicinskih ekipa. Inicijator stručnog predavanja bio je Dječiji centar Bubamara. Vršilac dužnosti direktora ove predškolske ustanove, Vanja Jugović, kaže da je na ideju došla nakon jednog događaja koji je, zahvaljujući brzoj stručnoj reakciji osoblja, završen dobro.
Prema njenim riječima, to je podstaklo da organizuje ovo predavanje kako bi se mladi vaspitači dodatno edukovali o ovoj temi. Došli smo na ideju, pošto se radi o jednom izuzetno mladom kolektivu, kada je u pitanju javna ustanova Dječji centar Buba Mara. Imamo dosta mladih kolega i naravno nešto starijih, što kažem iskusnijih, pa čisto sam došla na ideju da njima stvarno ovo treba. Ne daj Bože da se nešto desi djetetu u vrtiću, da znaju kako i na koji način treba pravilno da reaguju, pošto sa nekim našim reakcijama koje poneseni ako smo emocijama i nekom stresnom situacijom mogu da naškode djetetu da bi to izbjegle. Naravno, ovo sve što ćemo danas da čujemo, nadam se da će iskustveno biti izbjegnuto i da nećemo imati priliku da primjenjujemo, ali eto za svaki slučaj da osobe koje rade u vrtiću budu obučene kako i na koji način pomoć prije svega djetetu, ali naravno i svome kolegi, ali nikad ne znate šta se može desiti u toku radnog vremena. Gledali smo da pozovemo naravno i naše kolege iz Dječjeg kluba Cvrčak i Dječjeg kluba Bambi i oni se naravno bave ovim vrlo osjetljivim poslom. Tako da naravno da su se odazvali u velikom broju i hvala im na tome i mislim da će ovo da bude jedno predavanje koje će u svakom slučaju svima dobro da dođe. Evo ovom prilikom i doktorici Gordani Banduki se zahvaljujem što je stvarno srčano i oberučki prihvatila taj poziv i onako volontirski da nam pokaže kako i na koji način pružiti tu prvu pomoć. Doktorica Gordana Banduka je tokom predavanja na pokaznim lutkama demonstrirala proceduru spašavanja života uslijed gubitka svijesti djeteta te objasnila mladim vaspitačima na šta posebno trebaju obratiti pažnju. U Kulturnom centru Pale sinoć je predstavljena zbirka rodoljubive poezije Vila sa košara, autora Nevena Milakovića, posvećena slavnoj i mučeničkoj istoriji srpskog naroda od Svetog Save do bitke na Košarama. Autor knjige Vila sa košara, Neven Milaković, koji više od dvije decenije živi u Baru, rekao je da je knjigu naslovio po istoimenoj pjesmi posvećenoj junacima bitke na Košarama, koja je njegovo najpopularnije djelo. Odabrao sam 100 rodoljubivih pjesama. Nazvao sam knjigu Vila sa košara zbog toga što je moje, ja bih rekao, ne najbolje, ali najpopularnije djelo Vila sa košara. A još bih napomenuo i mislim da ću večeras također govoriti stihovi iz druge knjige. To je također zbirka odabrane duhovne poezije. To se sad pokušavam na neki način dovede malo reda, što bi se rekao da ažuriram svoje djelo, jer znate kako je kad objavljujete zbirku poezije, onda je vrlo teško tu imati. Moje su teme raznorodne, imati ljubavne poezije i prigodne i bohemske, da tako nazovem. Tako da pokušavam, eto tako, da to malo sredim. Izdao sam, dakle, zbirke odabranih pjesama duhovne i rodoljubive, a sljedeće što ću pokušati bit će zbirka odabrane ljubavne poezije. Imaću promociju u Gračanici najvjerojatnije u aprilu mjesecu. A vjerujem da će to biti dirljiva promocija prvo meni, a vjerujem i publici. Dragan Petrović, predsjednik Pravoslavnog humanitarnog udruženja Sveti Sava, koji je sa Kulturnim centrom Pale organizovao promociju knjige, kaže da promocija ima i humanitarni karakter i da će sav prikupljeni novac biti usmjeren za pomoć socijalno ugroženima sa područja Pala. Zovili smo gosta da nam dođe Neven Milaković, jedan poznati autor koji je napisao stihove Vila sa košara i mnogi drugi. Knjige koje večeras naši sugrađani moće da kupe tu na štandu. Pravoslavno humanitarno udruženje Inicijator zajedno naravno sa Kulturnim centrom Pale i našom direktoricom Slavkom Brezo, bez koje ovo stvarno ne bi moglo da se izvede. Sa našim večerašnjim autorom došao je još jedan naš oficir. Sa autorom je na promociju knjige na Palama došao i jedan od inicijatora litija u Crnoj Gori, Zdravko Kasalica, koji se oglušio naređenjima tadašnjih vlasti i sve svoje dao za otadžbinu i za pravoslavnu vjeru i crkvu. Evo, mi dolazimo iz Crne Gore, koja je konačno se oslobodila nekih stega, kojih ste se vi u velikim nevoljama oslobodili.
mi sada tek doživljavamo tu neku vrstu slobode i idemo ka toj nekoj srpskoj renesansi ili srpskom integralizmu koji je neminovno nama potreban. Ovdje smo večeras, ja kažem, ako je Cetinje prestolnica Crne Gore, onda su Pale prestolnica Republike Srpske. Tu želimo da promovišemo knjige Nevena Milakovića, jednog velikog, jednog od najvećih srpskih pjesnika živih, dvije njegove knjige posebno, knjige duhovne poezije, Radost pokajanje, knjiga rodoljubive poezije, Vila sa košara, na kraju krajeva upravo neke pjesme kao što je Vila sa košara i Sonetni vijenac o Jasenovcu dovoljno govore o tome šta to piše Neven Milaković i koliko je njegovo djelo bitno i koje bi trebalo da je sreće da se u nekim budućim vremenima izučava kao lektira u osnovnim i srednjim školama. Pjesma Vila sa košara posvećena je junacima bitke na Košarama, u kojoj Milaković kroz prepoznatljiv stih i rimu prikazuje sukob srpskog naroda sa albanskim ekstremistima koji se odigrao u proljeće 1999. godine na jugoslovensko-albanskoj granici. U okviru malih olimpijskih igara Republike Srpske danas je u Palama održan turnir u futsalu osnovnih škola sa područja Sarajevsko-romanijske regije. Turnir je okupio 14 ekipa i 150 učesnika u muškoj i ženskoj konkurenciji. Već 20 godina opština Pale je domaćin regionalnog takmičenja malih olimpijskih igara Republike Srpske. Danas je u okviru takmičenja održan turnir u futsalu osnovnih škola sa područja Sarajevsko-romanijske regije. Ova sportska aktivnost okupila je 14 ekipa i 150 učesnika u muškoj i ženskoj konkurenciji. 9 ekipa momaka odmjerilo je snage u paljanskoj dvorani Peki, dok je 5 ekipa djevojaka nastupilo u sali osnovne škole Srbija. Učesnici takmičenja prezadovoljni organizacijom i uslovima u kojima se odigrava turnir. Ove godine učestvujemo samo sa muškom ekipom. Ostvarili smo već jednu pobjedu protiv Trnova. Očekivanja su nam, nadamo se, daljem prolazu. Neka djeca odluče. Koliko ste zadovoljni ovdje organizacijom ovog takmičenja u Palama? Pa organizacija je na nivou, čestitam direktor osnovne škole Srbija. Sve u najboljem redu. Nenad Đapić, direktor osnovne škole Srbija iz Pala, koja je organizator ovogodišnjeg takmičenja u futsalu, ističe da je najvažnije da se djeca bave sportom i da budu naučeni istinskim vrijednostima. Cilj je upravo druženje omladine, sport, bavljenje, iskazivanje tih sportskih, kulturnih vrijednosti svojih škola, opština i tako dalje. Znači, sistem malih olimpijskih igara se održava u 7 različitih sportova. Fudbal, košarka, odbojka, rukomet, atletika, šah i judo. Znači, za svim tim sportovima izuzev sportske gimnastike se održavaju i od školskog do republičkog, a od sportskog gimnastike samo na republičkom nivou. Pobjednici ovdje današnji, koji budu i u muškoj i u ženskoj konkurenciji, će učestvovati na republičkom finalu. Đapić ističe da je zadovoljan kvalitetom prikazane igre i smatra da su osnovci i više nego talentovani ne samo za futsal, već i za ostale sportove u okviru malih olimpijskih igara. Bar što se tiče ovoga fudbala, mi imamo izuzetno obučenu djecu, izuzetno kvalitetne ekipe. Zavisi i od sportova koji su, recimo imamo problem sa sportskom gimnastikom zbog uslova, zbog nemamo tradicije i tako dalje, ali uglavnom svi ovi ostali sportovi su jako dobro zastupljeni. Pa čak i šah i judo, i da ne govorim košarka, odbojka i rukomet. Čema Višegrad, Rudo, Čajniče, Trnovo, Ham, Pjesak, Sokolac, Rogaljica, svi oni učestvuju, Istočno Novo Sarajevo, naravno, i Istočna Iliđa, svi su uključeni u ovaj sistem malih olimpijskih igara. Pobjednici regionalnog turnira u futsalu izborit će plasman na završno republičko takmičenje malih olimpijskih igara Republike Srpske, koje će u maju biti održano u Banja Luci. U nastavku emisije Puls grada i jedna aktuelnost iz ostalih opština i gradova u Republici Srpskoj. Trodnevnoj akciji darivanja krvi povodom 4. aprila, Dana policije Republike Srpske, u Fočanskoj službi Zavoda za transfuzijsku medicinu Republike Srpske odazvao se 41 pripadnik policijske uprave Foča. 51-godišnjem policajcu iz Foče Nikoli Mariću ovo je 50. put da daruje dragocjenu tečnost.
Ponosan sam što nekome na ovaj način mogu pomoći, pa apelujem da svi koji su sposobni i mogu da daju krv to i učine, rekao je Marić. Pripadnici policijske uprave Foča organizovano daruju krv 3 puta godišnje. Poštovani gledaoci, Puls grada je završen. Vašoj pažnji od 20 časova preporučujemo novo izdanje emisije Okom kamere. Ugodno veče.